Dobrodošli u BDC Vijesti. U Brčkom održan radni sastanak gradonačelnika Milića i ministra Savanovića. Uskoro rekonstrukcija porodilišta u Brčkom. Konkurs za prijem nedostajućeg nastavnog kadra. Rejs Kavazović uputio vjernicima ramazansku poruku. Dan poslije nereda u pojasu Gaze, najmanje 58 mrtvih, hiljade ranjenih. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović boravio je danas u Brčkom na radnom sastanku sa gradonačelnikom distrikta Sinišom Milićem. Danas je zaključen ugovor o regulisanju obaveza i uređenju odnosa između vlade Republike Srpske i vlade distrikta Brčko vezano za stanove poginulih boraca koji su izgrađeni u naselju Ilićka. Potpisivanjem ovoga ugovora mi smo i faktički i pravno stvorili osnove za da se korisnici stambenih jedinica u ovoj boračkoj zgradi u naselju Ilićka mogu uknjižiti kao vlasnici. I time smo okončali jedan veoma važan posao koji je bio započet još, čini mi se, 2010. godine. Bitno je napomenuti da je vlada Republike Srpske za sve ovo vrijeme uložila oko 2 miliona 370 hiljada u zbrinjavanje porodica poginulih, invalida od prve do četvrte kategorije i negdje oko 125 riješeno. Između ostalog, danas je razgovarano i o drugim važnim pitanjima. Na kraju sastanka ministar Savanović je istakao da je vlada Republike Srpske otvorena za saradnju, naročito za Brčko distrikt. Zgrada u kojoj je smješteno porodilište i ginekologija u Brčkom vapi za rekonstrukcijom. Otkada je izgrađena prije 50 godina, na njoj su izvršene samo neznatne rekonstrukcije, a značajnijeg renoviranja nije bilo. Ako je suditi po riječima nadležnih, renoviranje ovog dijela trebalo bi biti učinjeno tokom ove godine. Ljekari na Brčanskom porodilištu rade u jako lošim uslovima. Oni su posebno izraženi u operacionoj sali, čija rekonstrukcija je prioritet. Trenutno je u tom dijelu samo jedan operacioni sto, što onemogućava ljekarima efektivniji rad. Ukoliko dođe do hitne operacije ili komplikacije, pacijent mora biti premješten u susjednu zgradu na odjeljenje hirurgije. I onda je to zaista trauma, stres, kad vi morate hitnu operaciju premjestiti iz one zgrade ovamo na hirurgiju da se radi, pa instrumenti, pa osoblje i tako dalje. To je dragocjeno gubljenje vremena. Akušerske operacije posebno su veoma hitne i tu se radi o minutama, znači hitno se mjeri ne pola sata, nego bukvalno minutama, 5-10 minuta može da bude odlučujuće da li će plod da preživi, šta će biti sa ženom. Iz tog razloga je javna zdravstvena ustanova uspjela iz svojih sredstava obezbijediti 170 hiljada maraka za renoviranje ključnih tačaka na ovom odjeljenju. Biće renovirana porođajna sala, operaciona sala, s tim što će biti instaliran još jedan sto operacioni sto, tako da će moći dvije operacije uporedo da se radi. Mi smo sad u situaciji da cijenimo, ako imamo bilo šta što je sumnjivo u porodilištu, da bi moglo da zapne ili da ne ide kako treba, da čekamo s planiranim operacijama dok se to ne završi, pa da onda ulazimo u salu. To vam uzima i vrijeme i remeti organizaciju. Projekat za renoviranje je urađen i uz gore pomenuto obuhvatit će i zamjenu ulaznih vrata te renoviranje hodnika koji sadašnjim izgledom stvaraju sliku prošlog vijeka. Također će se značajnije urediti čekaonice u prizemlju te poseban ulaz u neonatologiju. U toku izvođenja radova pacijenti će morati biti izmješteni iz ove zgrade. Porodilište u pedijatriju, pa ćemo malo redukovati maksimalno sve planirane intervencije, to je ljetni period, zato smo otprilike tako i planirali, kada je inače manji prilivi, guže, manji posla, da se ide samo s onim što je hitno. Ginekologiju ćemo na hirurgiju, tako da evo, malo ćemo da se prilagodimo tim uslovima, ali izdržat ćemo to da bi posle tamo dobili taj prostor. Prema riječima doktora Stokića, radovi bi trebali biti izvođeni u ljetnim mjesecima kako bi već u septembru renovirani prostori mogli biti stavljeni u upotrebu.
Odjeljenje za obrazovanje vlade Brčko distrikta raspisalo je konkurs za prijem u radni odnos 67 nastavnika u osnovnim i srednjim školama. Šef resornog odjeljenja Senad Osmanović je kazao da je potrebno 9 nastavnika na neodređeno i 58 na određeno vrijeme. Najviše je potrebno nastavnika razredne nastave engleskog i njemačkog jezika, a u srednjim stručnim školama mašinski i elektroinženjeri. Njihov radni odnos počeo bi 1. septembra ove godine. Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović uputio je vjernicima ramazansku poruku u kojoj ih podsjeća da je Ramazan mjesec posta pun praštanja i Božije milosti, odricanja i darežljivosti. Ramazan zbog događaja koji su se u njemu desili zauzima istaknuto mjesto među mjesecima. Istakao je također da je Ramazan prilika za preporod naših duša, ali i naše zajednice. Posteći mi, kako je kazao, postajemo svjesni vlastitih slabosti, nemoći i granica, ali i toga šta snagom svoje volje možemo postići. Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na kraju je svima u domovini i iseljeništvu poželio sretne i blage ramazanske dane i da u njima zasluže Božji oprost i milost. Ramazan šerif Mubarek Olsun poželio je na kraju ramazanske poruke Reis ulema Kavazović. Mi ćemo nastaviti vijestima iz naše zemlje. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine odbio je hitnu proceduru, a i skraćeni postupak na prijedlog zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona BiH. Izmjene će biti razmatrane u redovnoj proceduri. Također odbijena je i hitna, a usvojena skraćena procedura za izmjene i dopune zakona o krivičnom postupku BiH. To znači da će se moći amandmanski djelovati, a amandmane koji bi mogli pomiriti suštinske različite prijedloge Kluba Hrvatskog i Kluba Bošnjačkog naroda, najavio je Sredoje Nović iz Kluba Srpskog naroda. Delegat iz Kluba Bošnjaka Halid Genjac ocijenio je da je traženje kompromisa u ovoj situaciji teško moguće, jer je, kako je rekao, to situacija u kojoj se odlučuje po principu ili ovaj ili onaj prijedlog. Inače, u obrazloženju izmjena predloženog zakona koje se odnose na uvođenje elektronskog skeniranja glasačkih listića, navodi se da ručno brojanje glasova uz sporan kredibilitet i stručnost otvara širok spektar manipulacija, čime se dovode u pitanje iskazana volja birača, pravičnost izbornih rezultata, a time i samih izbora. Komesarka za ljudska prava Vijeća Europe Dunja Mijatović izrazila je uvjerenje da će bosansko-hercegovačke vlasti doći do saglasnosti o tome da pitanje migranata u Bosni i Hercegovini treba rješavati u skladu sa ljudskim pravima, iako povećan broj dolazaka tražilaca azila i drugih migranata predstavlja socijalni i ekonomski izazov. Komesarka je u pismu Vijeću ministara BiH povodom uslova u kojima se nalaze tražioci azila i migranti koji pristižu u BiH konstatovala da je do sada za smještaj osoba koje su izrazile namjeru da zatraže azil korišten jedino azilantski centar u Delijašu u Trnovu, čiji smještajni kapacitet iznosi 154 mjesta. S tim u vezi napomenula je da po informacijama koje su njoj dostupne, prihvatni izbjeglički centar u Salakovcu za sada nije u upotrebi. Također je napomenula da je po podacima UNHCR-a 1138 izbjeglica i migranata ušlo u Bosnu i Hercegovinu. BiH vlastima predata su 253 zahtjeva za međunarodnu zaštitu od januara do 31. marta, te Mijatović naglašava da njihovi zahtjevi moraju biti procesuirani pravedno i efikasno. Predstavnički dom Parlamenta Federacije BiH prije 10 mjeseci održao je posljednju redovnu sjednicu, a Dom naroda 10. maja prekinuo pauzu, koja je trajala čak 8 mjeseci, istakli su danas iz Centra civilnih inicijativa. Oni su javnosti predstavili učinak rada ove institucije, te naveli da je u prvom kvartalu ove godine usvojeno samo 5 zakona u oba doma, što je za 12 zakona manje nego u prvom kvartalu prošle godine. U CCI-u smatraju da je kriza vladajuće koalicije uzrokovala ovakve pokazatelje, a napominju da je kriza vlasti permanentna. To najbolje potvrđuje podatak da je u 13 mjeseci održano svega 5 redovnih sjednica. Iz CCI-a također napominju da je intenzitet rada vlade federacije u prvom kvartalu ove godine najniži u aktuelnom mandatu. Napominju kako program rada vlade nije usvojen do kraja 2017. godine, već početkom 2018. Povodom obilježavanja Dana policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona danas je u Zenici svečano otvoren jedan od najmodernijih centara za obuku policijskih službenika u Bosni i Hercegovini. Značajan segment u radu policije, ali i svih pravosudnih institucija, mora biti borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, poručio je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović na otvaranju ovog centra.
Bez te borbe, naglasio Izetbegović, nema ni sigurnog okruženja za građane, ali ni ambijenta za investicije i obnovu ekonomije, niti napretka u društvu. Naveo je da BiH godinama u saradnji sa partnerima gradi policiju koja je u službi građana, ali i spremna da se suoči sa svim izazovima. Kako vojska brani granice i teritorijalni integritet zemlje u uslovima rata, tako policija u miru brani stabilnost i sigurnost, odnosno vladavinu zakona, poručio je Izetbegović. U Centar za obuku policijskih službenika, heliodrom, bazen, Straljanu i druge propratne sadržaje ove ustanove, koju će koristiti policijski službenici MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona, do sada je uloženo 8 miliona maraka, a bit će dostupan i drugim policijskim jedinicama u Federaciji BiH. Prije tačno 26 godina, 15. maja 1992. godine, legitimne policijske snage odbranile su Tuzlu od napada paravojne takozvane Srpske republike i novoosnovane Vojske Jugoslavije. Pripadnici stanice javne bezbjednosti Tuzla uspjeli su odbraniti grad od neprijatelja, a taj dan postao jedan od najznačajnijih datuma u istoriji Tuzle i BiH. Povlačeći se iz kastarne Husinska buna, pripadnici paravojne takozvane Srpske republike, koja je stavljena pod komandu Ratka Mladića, skupa sa pripadnicima u to vrijeme novoosnovane Vojske Jugoslavije, tog dana su izvršili napad na pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova BiH stanice javne bezbjednosti Tuzla, koji su osiguravali izlazak kolone iz grada. Prilikom izlaska vojne kolone iz grada sa vojnim naoružanjem na Brčanskoj Malti, vojnici su pucali, a policajci dobili naređenje da na vatru odgovore vatrom. U okviru obilježavanja Dana odbrane Tuzle, predstavnici gradske uprave ovog grada, vlade Tuzlanskog kantona, boračkih, stranačkih i nevladinih organizacija položili su cvijeće i odali počast vojnim i civilnim žrtvama. Podaci Fondacije Istina, Pravda, Pomirenje kazuju da su u bici na Brčanskoj Malti poginula 3 pripadnika stanice javne bezbjednosti Tuzla i 33 vojnika iz kolone. Inače, delegacija vlade RS-a ni ove godine u Tuzli nije obilježila ovaj datum. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović danas su svečano otvorili konzulat Republike Hrvatske u Vitezu. U konzulatu će se moći predati aplikacije za hrvatske dokumente, ali i predložiti ideje i projekti. Predsjednica Republike Hrvatske kazala kako je danas otvoren konzulat koji će osim konzularnih poslova biti otvoren i za ideje i želje. Nadam se da će ovo biti hrvatsko sidro u Vitezu kada pričamo o svim segmentima života. Nastavit ćemo raditi na poticanju suživota, prosperiteta i razvoja svega što je potrebno za suživot Hrvata i svih ljudi u BiH, kazala je Grabar-Kitarović. Dodala je kako će podrška Republike Hrvatske Bosni i Hercegovini biti trajna, jer je uvjerena da je naša zajednička budućnost u Evropskoj uniji. Član predsjedništva BiH Dragan Čović izjavio je kako je kasno za izmjene izbornog zakona BiH, ali je naglasio da BiH neće upasti u krizu. O izbornom zakonu dugo smo pričali pune 2 godine i niko nije želio podržati tu priču. Danas je kasno za izmjenu, ali o izbornom zakonu trebamo pričati i da vrlo jasno naglasimo da BiH ne smije upasti u krizu. Ja vas uvjeravam da ona neće upasti u krizu ni do izbora, a osobito ne nakon njih, kazao je Čović novinarima u Vitezu na otvaranju konzulata Republike Hrvatske. Kako je kazao, pobjednici predstojećih općih izbora napravit će vlast vrlo brzo, možda brže nego ikada do sada. Povodom priznanja koje je sinoć na svečanoj ceremoniji u Mostaru Večernji list dodijelio Dajani Đurić, gradonačelnik Brčkog distrikta, Siniša Milić uputio je i prigodnu čestitku. U svoje lično, ali i u ime svih građana Brčkog distrikta, BiH upućujem iskrene čestitke našoj sugrađanki Dajani Đurić, koja je na 17. tradicionalnoj manifestaciji Večernjakov pečat sinoć dobila priznanje za poduhvat godine. Dajana je kao pripadnica romske populacije svojim društvenim, ali i radnim angažmanom pokazala svima nama da se uz uloženi trud može zavrijediti ovako visoko priznanje. Neka ovo priznanje koje je Dajana dobila sa još 20 osoba iz regije bude putokaz svima nama kako se naporan rad isplati. Dajana, još jednom primi moje iskrene čestitke, stoji u poruci koju je uputio gradonačelnik Milić. Izrael se suočio sa međunarodnom osudom nakon što je u ponedjeljak na graničnoj ogradi između Izraela i Pojasa Gaze tokom protesta protiv otvaranja američke ambasade u Jeruzalemu nastradalo najmanje 58, a ranjeno oko 2700 ljudi. Hiljade Palestinaca okupile su se tokom jučerašnjeg dana na više punktova oko granice. Grupe demonstranata pokušale su da se približe granici gađajući izraelske vojnike kamenicama,
posle čega su izraelski vojnici otvorili vatru na Palestince. S druge strane, Benjamin Netanjahu za žrtve krivi Hamas i kaže da je Izrael u obavezi da brani svoje granice. I u nastavku donosimo vijesti iz svijeta. U valu protesta koji su se dogodili na dan otvaranja američke ambasade u Jerusalimu, ubijeni su deseci, a ranjene hiljade palestinskih demonstranata. Bio je to najsmrtonosniji dan od prekograničnog rata 2014. godine. Zbog toga su palestinski čelnici na zapadnoj obali odlučili da Međunarodnom kaznenom sudu podnesu tužbu za ratne zločine protiv Izraela. Takvu su odluku donijeli palestinski predsjednik Mahmud Abbas i viši dužnosnici palestinske oslobodilačke organizacije, prenose agencije. Bijela kuća je odgovorila da odgovornost za desetke mrtvih u Gazi leži na Hamasu. Glasnogovornik Bijele kuće, Rej Šah, je rekao kako Izrael ima pravo da se brani i optužio palestinski pokret Hamas za tešku situaciju. Prema njegovim riječima, ponedjeljak je zbog preseljenja američke ambasade iz Tel Aviva u Jerusalim bio odličan dan za Izrael i Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države spriječile su Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija u pokretanju istrage o nasilju i upotrebi vatrenog oružja izraelskih snaga na granici Gaze. Nestalna članica Vijeća sigurnosti Kuvajt kasno sinoć je predložila usvajanje odluke o sprovođenju istrage o nasilju u Gazi. Ideja predlagača bila je da Vijeće sigurnosti izrazi javnu zabrinutost i pokrene transparentnu i nezavisnu istragu o jučerašnjim događajima. Prijedlog je odbijen protivljenjem SAD-a kao stalne članice Vijeća sigurnosti UN-a. To je treći put u proteklih mjeseci i po da SAD blokira pokretanje istrage o izraelskoj upotrebi sile nad palestinskim demonstrantima. Uporedo s tim, na prijedlog Kuvajta, Vijeće sigurnosti UN-a će održati vanrednu sjednicu na kojoj će biti održana rasprava o nasilju na Bliskom istoku. Šef Ujedinjenih nacija za ljudska prava Zeid Raad al-Hussein osudio je šokantno ubistvo desetina ljudi u ponedjeljak, rekavši da odgovorni za kršenje ljudskih prava moraju biti kažnjeni. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan opisao je poteze Izraela kao genocid. Južna Afrika je kao i Turska pozvala svog ambasadora u znak protesta zbog nasilne agresije koju su izvršile izraelske oružane snage. On je proglasio trodnevnu žalost u zemlji i najavio velike protestne skupove za petak. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron osudio je nasilje izraelskih oružanih snaga protiv protestanata. U telefonskom razgovoru sa palestinskim predsjednikom Mahmudom Abbasom i jordanskim kraljem Abdullahom II. On je također potvrdio kritike američke odluke da se ambasada premjesti u Jerusalim. Vlada Južnoafričke Republike najjače osuđuje najnoviju nasilnu agresiju koju su provele militarne snage Izraela duž granice s Gazom i koja je dovela do stradanja više od 40 civila. Navedeno je u zvaničnom saopštenju Ministarstva vanjskih poslova te zemlje. Ova država je također povukla svoje ambasadore iz Izraela. Izraelski avioni danas su bombardovali 11 ciljeva Hamasa na sjeveru pojasa Gaze, saopštila je vojska, dok se obavljaju deseci pogreba za palestinske prosvjednike koje su izraelski vojnici ubili u ponedjeljak. Osim zračnih napada, dva Hamasova položaja izraelska vojska gađala iz tenkova, dodaje se. Vojska kaže da slijedi standardne operativne postupke da odvrati Palestince koji nastoje probiti ogradu na granici između Izraela i Gaze u masovnim prosvjedima zbog jučerašnjeg otvaranja američkog veleposlanstva u Jerusalimu. Satelitski snimci pokazali su da je Sjeverna Koreja počela demontažu objekata jedinog zvanično pokazanog mjesta za nuklearne testove Pangairi. Satelitski snimci na koje se pozivaju svjetski mediji sačinjeni su 7. maja, a ističe se da demontaža nuklearnih objekata stiže uoči istorijskog susreta sjevernokorejskog lidera Kim Jong-una i američkog predsjednika Donalda Trumpa. Navodi se i da je Sjeverna Koreja već uništila nekoliko pomoćnih objekata i uklonila neke od šina za rudarska kola.
ovim vijestima toliko. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.